Ministarstvo prosvete i sporta odobrilo je Subotičkoj muzičkoj školi projekat u okviru kog će se izdavati udžbenik Klavirska kefalica. Autor udžbenika je profesor magister Mirna Mirkov-Stes, a knjiga je namenjena mališanima predškolskog uzrasta i učenicima niže muzičke škole u savladavanju prvih koraka i obuke mladih pijanista u prvim susretima sa klavirom. Da je udžbenik ispunio sve potrebne prosvetne standarde govori i činjenica da je na preporuku Ministarstva prosvete Zavod za unapređenje obrazovanje i vaspitanje Klavirsku kefalicu uključio u program stručnog usavršavanja. Tokom dve školske godine, profesorica Mirna Mirkov-Stes edukovaće mališane širom Srbije. Jako mi je drago da ću imati priliku da prezentujem svoje autorsko delo na kome sam radila nekoliko godina nastavnicima muzike i vaspitačima predškolskog uzrasta širom Srbije. Seminar će se održavati 8 radnih sati, znači moći će da se održi u jednom radnom danu. Želim da kažem da ovom metodom sam postizala veoma velike rezultate proteklih 6 godina i ostvarila sam sa različitim uzrastima dece preko 40 nagrada na pijanističkim takmičenjima, a u poslednjih 7 dana sve prve nagrade sa 4 dece i ovim putem želim da im čestitam i da se zahvalim njihovim porodicama na saradnji. Dakle, ovo je veliki uspeh pre svega autora ovog udžbenika, profesorke Mirne Mirkov-Stes, muzičke škole u Subotici, a mislim da su male zasluge i izdavača koji su potpomogli izdavanje ove knjige. Kao glavni izdavač pojavljuje se Fondacija za omladinsku kulturu i stvaralaštvo Danilo Kiš, pojavljuje se delimično i Sekretarijat za obrazovanje pokrajinski i u jednom skromnom iznosu to je i lokalna samouprava Subotice. Klavirska kefalica je pre manje od mesec dana doživjela svoju veoma posećenu promociju. Nova promocija knjige održat će se 9. juna u prostorijama Kulturnog centra Skladište Fondacije Danilo Kiš koja se nalazi u zgradi Jadrana. Pored promocije knjige, sutra će se u Velikoj Većnici sa početkom u 20 časova održati koncert poznate operske pevačice Pamele Kiš. Nju će na flauti pratiti Milica Tomić. A povodom jubileja muzičke škole, u ponedeljak 28. maja biće održan prvi od dva koncerta kamerne muzike. Muzička škola je najveća i najrazuđenija obrazovna ustanova ovakvog tipa u Srbiji i u prostorijama njene svečane sale se u poslednjih 100 godina održavaju razni koncerti. Uz Subotičku filharmoniju koja postoji 104 godine, uz sinagogu koja postoji 110 godine i tako dalje, ovo je zaista jedan obeležje ovog grada, jedan zaštitni znak, trademark, amblem ovog grada koji treba negovati i štititi i koji treba promovisati u svakom slučaju. Pored postojećih odseka za etno i džez muziku, u planu je otvaranje i odseka za kamernu muziku koju predaje profesorica Tamara Marković, čiji učenici su do sada vredno nagrađivani. Koncert će biti održan u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava sa početkom u 19 časova. Drugi koncert kamerne muzike biće održan 7. juna u Kulturnom centru Skladište. Koncert će početi u 19 časova.